pristupili potpisivanju memoranduma saradnje između osnovne škole Vukaradžić u Vlasenici i radija Vlasenice. Ova saradnja će se prije svega odnositi na projekat Male škole novinarstva koju organizuju zajedno glavni i odgovorni urednik radija Vlasenice Tatjana Golijanin i škola, osnovna škola u Vlasenici. Projekat ima za cilj jačanje medijske pismenosti kod djece i bit će rađen u dvije faze. Po dvije grupe od 10 đaka koji imaju smisla za literarno izražavanje 5. i 9. razreda radit će radionice na temu novinarstva i novinarskog izražavanja, kao i radioemisiju gdje će imati priliku da pokažu sve ono što su naučili tokom tih radionica. Veoma je važno u 21. vijeku da se djeca medijski opismenjavaju, da znaju kako da dobiju neku informaciju, kako da znaju da li je neka vijest lažna ili prava. Da kažem, ovo je prvi zvanični vid saradnje. Mi sa radijom vrlo dobro sarađujemo otkako je radio osnovan. Oni podržavaju, medijski podržavaju sve naše aktivnosti, tako da mogu reći da je to jedna od ustanova u Vlasenici sa kojim imamo izvrsnu saradnju. Drago mi je što je osnovna škola Vuk Karadžić u Vlasenici na čelu sa svojom direktoricom Dankom Milić-Kezunović prepoznala značaj medija i medijskog izvještavanja kao i medijskog opismenjavanja. Sa direktoricom Milić-Kezunović i ovom vaspitno-obrazovnom ustanovom mi odavno imamo dobru saradnju, rado smo primljeni u njihovim prostorijama i veoma rado nas obavještavaju o svim svojim uspjesima. I ovaj memorandum je, da tako kažem, samo kruna ove naše uspješne saradnje. Nadam se da će u godinama koje dolaze naša saradnja biti sve bolja na obostrano zadovoljstvo. A vjerujem da će svi učenici koji će učestvovati u projektu Mala škola novinarstva opravdati naše povjerenje i da će jednog dana biti vrijedni radnici i saradnici Radio Vlasenice.